priznanja najuspešnijim učenicima i nastavnicima osnovnih škola iz naše opštine i Mačvanske srednje škole dodeljena su na tradicionalnoj svečanosti u zgradi Skupštine opštine. Svečani skup otvorio je Matija Milovanović, pomoćnik predsjednika opštine Bogatić, koji je potom zajedno sa kolegom Nikolom Tošićem i načelnikom opštinske uprave Brankom Danilovićem uručio nagrade i diplome za 26 Vukovaca, 7 đaka generacije, kao i učenicima i mentorima za učešće na republičkim takmičenjima. Dobar dan svima, dobro nam došli. Dajem reč pomoćniku predsjednika opštine Bogatić, gospodinu Matiji Milovanoviću. Izvoli, Matija. Dragi učenici, cijenjeni direktori, uvaženi profesori i mentori, ponosni roditelji, prisutni mediji, dame i gospodo. Koristim ovu priliku i ovaj svečani trenutak da vas sve najsrdačnije pozdravim u ime opštine Bogatić u svoje lično. Smatram velikom privilegijom mogućnost i šansu koja mi pružena. Da vas pozdravim, da vam se obratim i da zajedno sa vama podelim ovaj izuzetno značajan dan. Dragi učenici, vi verovatno u ovom trenutku niste ni svjesni činjenice da ste zapravo danas, odnosno ovih prethodnih nekoliko dana, uradili najveću i najvažniju stvar u vašem sadašnjem životu. Uspješno ste zatvorili jedno životno poglavlje i na tome vam od srca čestitam. Ali ste istovremeno otvorili jedno novo. Već od sutra praktično vas očekuje nešto još inspirativnije, još kompleksnije, još izazovnije, ali to ne treba da vas plaši niti da vas grije. Život je jednostavno takav. Prepreke i poteškoće su tu da se savladaju i da se uspješno preskoče, a ne da se beži od njih i da se sklanja. Današnji dan zasluženo pripada vama. Uživajte u njemu. Od njega ste došli posvećeni marljivom radu, ostvarenim rezultatima, postignutim uspehom i primjerenim ponašanjem. Ali mišljenja sam također da, iako je sve to zasluženo, bilo bi sasvim nezasluženo i neopravdano da se na današnji dan ne sjetimo onih ljudi koji su dali deo sebe da biste vi bili tu gde jeste i da biste postali to što jeste. Tu pre svega mislim na vaše roditelje i na vaše profesore i mentore. U priliku koristim da im uputim iskrenu zahvalnost i posebne čestitke što su vas izveli na pravi put. Oni najbolje znaju kroz što su sve morali proći u prethodnom periodu, u periodu vašeg odrastanja, vaspitanja, obrazovanja. Na samom kraju želio bih da uputim jednu univerzalnu poruku. Poruku koja, s obzirom na vaše kapacitete, na vaše kvalitete, na vaša lična stremljenja i na ambiciozne planove u budućnosti, za svakog od vas na osob se može primijeniti i može postati vaša autobiografija. A ona glasi: slijedite vaše snove, jer jedino tako ćete ih ostvariti. Nastavite i dalje hrabro i ponosno da koračate utabanim stazama uspjeha. Želim vam svako dobro, kako na ličnom, tako i na poslovnom planu. Da se nam živi i zdravi, vi najbolji među nama. Hvala vam. Sada ću vam pročitati nagrađene učenike i njihove mentore, kao i prethodnih godina. Sa po 6.000 dinara novčanom nagradom bit će nagrađeni nosioci diplome Vuk Karadžić knjigom i diplomom. Za 5.000 dinara učesnici republičkih takmičenja, kao učenici, tako i njihovi mentori. Sa po 10.000 dinara đaci generacije i također sa po 10.000 dinara osvojeno jedno od prva tri mesta. Jesi sad ako može ovo gore? Prvo ćemo pročitati osnovnu školu Nikola Tesla iz Dublja, nosioca diplome Vuk Karadžić, Jana Zarić. Tamara Džinović. Lazar Simić. Ako žele roditelji da slikaju malo, da se zadrže, ili fotograf. Ognjen Đurković.
Osnovna škola Glazak Lazarević Klenje, Nina Lacković. Marija Stanojčić. Jana Miljević. Marko Purešević. Jema Čunjagić. Osnovna škola Cvetin Brkovićić Kušci, Sofija Stanimirović. I Tamara Tanasković. Osnovna škola Pokarać Bedovinci, Anastasija Ilijašević. Nikolina Pajić. Osnovna škola Janko Veselinović Crna Bara, Danilo Mijajlović. Osnovna škola Mika Mihrović Bogatić, Milica Danilović. Anastasija Dražić. Mateja Erdeljan. Miloš Kovic. Sara Marković. Jana Puzić. Milica Popović. I Vuk Milosavljević. Mačanska srednja škola Bogatić, Jelena Dragićević. Luka Vuković. Tamara Pandorević. I Emilija Tešić. Đaci generacije osnovnih i srednje škole
osnovna škola Nikola Tesla Dublje i Ana Zarić. Osnovna škola Laza Kalazarević Klenja Nina Lacković. Osnovna škola Cvetin Brkić Gušci i Sofija Stanimirović. Osnovna škola Janko Veselinović, Crna Bara, Danilo Mijajlović. Osnovna škola Bukarač, Predovinci, Anastasija Ilijašović. Osnovna škola Mika Mitrović Bogatić, Mateja Erdeljana. Mačvanska srednja škola Bogatić. I naša polaka. Žurimo se većina. Mačvanska srednja škola Bogatić, nosilac diplome đak generacije Jelena Dragićević. Republička takmičenja učešće učenici. Osnovna škola Minka Mitrović Bogatić, Dijana Stančetić za takmičenje iz likovne kulture Mali Pijer. I Tamara Tanasković. Osnovna škola Bukarač, Predovinci, Anastasija Ilijašević. Nikolina Pajić. Osnovna škola Janko Veselinović, Crna Bara, Danilo Mijajlović. Osnovna škola Mika Mitrović Bogatić, Milica Danilović. Anastasija Dražić. Mateja Erdeljana. Miloš Bović. Sara Marković. Jana Puzić. Milica Popović.
i Vuk Milosavljević. Mačanska srednja škola Bogatić, Jelena Dragićević. Luka Vuković. Tamara Pandorević. I Emilija Tešić. Đaci generacije osnovnih i srednje škole. Osnovna škola Nikola Tesla Dublje i Ana Zarić. Osnovna škola Laza Kalazarević Klenja Nina Lacković. Osnovna škola Cvetin Brkić Gušci i Sofija Stanimirović. Osnovna škola Janko Veselinović, Crna Bara, Danilo Mijajlović. Osnovna škola Vukarač Spedovinci, Anastasija Ivjašović. Osnovna škola Mika Mitrović Bogatić, Mateja Jerdeljana. I Mačvanska srednja škola Bogatić. I naša polaka. Žurimo se većina. Mačvanska srednja škola Bogatić, nosilac diplome Đa generacije Jelena Dragićević. Republička takmičenja učešće učenici. Osnovna škola Minka Mitrović Bogatić i Ana Stančetić za takmičenje iz likovne kulture Mali Pijer. Da došlo. I Ana Stančetić. Nije došlo. Nema. Pa će poslati. Katarina Jovanović, nemački jezik, osnovna škola Minka Mitrović Bogatić. Milica Popović za takmičenje iz biologije na republičkom takmičenju. I Milici još jedna da se ne vraća za učešće na republičkom takmičenju srpskog jezika i književnosti. Vuk Martinović za učešće na republičkom takmičenju šta znaš o saobraćaju. Osnovna škola Laza Kalazarević Klenje, Nina Lacković za učešće na republičkom takmičenju srpskog jezika i književnosti. I Natalija Vidojević za učešće na republičkom takmičenju iz biologije. Evo, preuzet ću ja za Natalija.
Osnovna škola Nikola Tesla Dublje, Teodora Đurković, za učešće na republičkom takmičenju iz biologije. Ilara Živanović, za učešće na likovnom takmičenju likovne kulture malih djeca. Osnovna škola Janko Veselinović Crna Bara, Danilo Mijajlović, za učešće na književnoj olimpijadi. I Marijana Marinković, za učešće na republičkom takmičenju biologije. Osnovna škola Cvetin Brkić Gušci, Sofija Stanimirović, za učešće na republičkom takmičenju iz biologije. I Ivana Budimirović, za učešće na takmičenju iz likovne kulture Malikije. Mačanska srednja škola Bogatić, Andrija Martinović, za učešće na republičkom takmičenju iz fizike. Luka Vuković, za učešće na republičkom takmičenju iz kovarstva. I Luka Vujić, za učešće na republičkom takmičenju iz oblasti veterinarske medicine za srednje škole. Republička takmičenja učešće mentori, Dragan Đaković, likovna kultura malih djeca. Dragana Đuričić, za nemački jezik. Ljiljana Antonić, da učešće na republičkom takmičenju biologije. Slavica Ostojić, za takmičenje iz biologije. Ivan Braunstein, za takmičenje iz Republike naše saobraćaja. Jelena Stevanović, za takmičenje iz biologije. Gordana Pajić, za takmičenje iz biologije. Milena Dumančić, za takmičenje iz srpskog jezika. Ivana Bojičić, za takmičenje iz likovne kulture malih djeca. Aleksandra Stanišić, za takmičenje iz srpskog jezika i književnosti. Jelena Drmanović, za takmičenje iz fizike. Albert Panić, za takmičenje iz kovarstva. I Branislav Berić, za republičko takmičenje iz oblasti veterinarske medicine za srednju školu. I za osvojeno prvo mesto na republičkom takmičenju
učenju iz kuvarstva za učenicu Jelenu Dragićević, učenika Mačanske srednje škole. I za njenog mentora Anđelku Popović za osvojeno prvo mesto na Republičkom takmičenju iz kuvarstva. Hvala vam svima, posluženje i za vas, a zamolim da vas dole da se slikamo i ovo.